U plavom uglu, 17-godišnjak koji za sebe ima 8 mečeva, ostvario je čak 7 pobjeda. Dolazi iz Austrije, iz Beča, iz Viktorija Živa. To je Đorđe Citmilović. Njegov protivnik za sebe ima 4 meča i maksimalan učinak. Dolazi iz Vrbaškog Unitija, u crvenom uglu, Đorđe Bukvić. Još!
Očekivanju je kraj, jednoglasnom odlukom sudija, crveni ugao, Đorđe Buklić!